u 1346. epizodi Konji ponovo jure prikazuju događanja na sedmom okupljenju kasača na hipodromu u Subotici. U središtu pažnje bili su dvogodačko prvenstvo, trka grada Subotice i oproštaj negdašnjeg šampiona Srbije, serijal killera. Sledi reportaža iz Temerina, gde je posle decenije pauze ponovo održana fijakirijada u organizaciji turističke organizacije Temerin uz podršku same opštine. Ne menjajte kanal, jer konji ponovo jure.